kupujte s povjerenjem. Iverex projektuje i proizvodi najsavremenije opremljene kuhinje i plakare po vašoj mjeri i želji. Vaš Iverex. Živinice, magistralni put BB, telefoni 035 773 845 i 773 846. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Azri Ibrić iz Gračanice predložen jednomjesečni pritvor zbog nanošenja povreda trogodišnjoj djevojčici. Proteklu sedmicu obilježili kvarovi na vrelovodnom ogranku termoelektrane Tuzla. Ustavni sud Federacije proglasio neustavnim postojeći zakon o stečaju Federacije Bosne i Hercegovine. Klinika za onkologiju, hematologiju i radioterapiju UKC-a Tuzla dobila aparat koji će pomoći lakšu dijagnostiku. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Stručni za staklo. Iz termoglasa novost, tuš kabine sa sigurnosnim staklom po mjeri, lakirana stakla na zidu umjesto pločica, u kuhinjama, kupatilima, javnim i zdravstvenim ustanovama. Jednostavnost, monolitnost, izuzetan estetski efekat i lakoća održavanja. Posjetite nas, saradnja sa nama se isplati. Termoglas Žilinice. Večer, ovo je vikend izdanje emisije Crno i bijelo. 26-godišnjoj Azri Ibrić Terzić iz Gračanice predložen je jednomjesečni pritvor zbog krivičnog djela teške tjelesne povrede. Ona je uhapšena jučer nakon što je brutalno pretukla trogodišnju djevojčicu koju je čuvala kao dadilja, zbog čega je dijete završilo u UKC-u Tuzla s višestrukim povredama. Na sreću, dijete se nalazi van životne opasnosti, ali u teškom psihičkom i fizičkom stanju. Događaj je jučer zabilježila gračanička policija u naselju Čivaš, kada su komšije prijavile dadilju, a zatim pozvale hitnu pomoć. Proteklu sedmicu obilježili su kvarovi na vrelovodnom ogranku termoelektrane Tuzla. Aktuelna je bila redukcija u isporuci toplinske energije. No osim zaposlenika centralnog grijanja u Tuzlanskom vodovodu, već nekoliko sedmica zaposleni imaju pune ruke posla. Nepropisno izvedeni smrzli šahtovi, smrzle cijevi, najčešće u individualnim stambenim objektima, samo su neki od primjera. Građanima poručuju da zaštite vodovodna mjesta. Pet ekipa Tuzlanskog vodovoda konstantno su na terenu već drugu sedmicu zaredom. Više od 400 intervencija od popucalih vodomjera, zaleđenih šahtova do kvarova na sistemu vodosnabdjevanja. Ovoliko intervencija nisu imali od katastrofalnih poplava u 2014. godini, kada su uslijed klizanja tla popucale cijevi i mnoga domaćinstva ostala bez vode. Od svih intervencija najteža se desila s petka na subotu, kada je većina tuzlanskih naselja bila bez vodosnabdjevanja. Snježni pokrivač s petka na subotu, koji je iznosio oko 30 cm, uzrokovao je kvarove na dalekovodima Elektroprivrede, nakon čega su zbog nestanka električne energije stale i pumpne stanice Cerik i Spreča. Kvar je zajedničkom koordinacijom Elektrodistribucije Tuzla i Tuzlanskog vodovoda uspješno saniran, te su uz povremene prekide građani Tuzle ponovo dobili vodu. Činjenica da je u određenim dijelovima grada došlo do nestanka vode iz razloga što nije bilo vode u sistemu, međutim u toku dana u subote sve destinacije, odnosno sva područja grada su neka ranija, neka kasnije dobila određene količine vode. U ovom trenutku, dakle na dan 16.1.2017. jutro se iz vodovoda izdato 99 naloga, od toga je 60 naloga za vodomjere, a 37 naloga je za određene kvarove u šahtovima i na određene destinacije. Ono što je najvažnije, kako tvrdi Berbić, redukcije vode nema, ali nove snježne padavine i debeli minusi mogu uzrokovati još veće probleme i intervencije. Ako je suditi po vremenskoj prognozi, predstoji neizvjestan period kako za građane Tuzle, tako i uposlene u Tuzlanskom vodovodu. Stoga na građane apeluju da ukoliko nisu, urade sve kako bi zaštitili vodomjere i tako spriječili uzrokovanje još veće štete. Niske vremenske temperature i slaba zaštićenost vodomjera i šahtova u većini slučajeva uzrokuju pucanje stakla,
često i oštećenje kompletnog vodomjera. Jedan od najčešćih uzroka zašto građani ostaju bez vode tokom zime je smrzavanje vode u dijelovima unutarnjih instalacija koji nisu dovoljno dobro zaštićeni ili se na njima voda vrlo rijetko koristi. Građani što mogu napraviti, trebaju u stvari da pokušaju da to oni ne diraju, a da pokušaju da utople taj šaht kako bi, znači, na jedini način, ako led nije suviše dugo i ako nije bilo velike promjene, da nije oštetio vodomjer, tako da imamo dosta poziva na teren gdje su ljudi na taj način bacanjem starih krpa, deka, haljina, ne znam, nija svega one odjeće i uspjeli da šahtove, ono što bi rekli, ušuškaju kako bi se temperatura na vodomjeru vratila u normalu. Iz vodovoda male građane na strpljenje i dodaju da svi kvarovi koji se dešavaju na vodomjerima, kopanja, promjene i stavljanje novih vodomjera ili bilo koji kvar koji je u funkciji vodosnabdijevanja idu na teret vodovoda. Izuzetak je samo u situaciji ukoliko građani posjeduju svoje instalacije. Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine proglasio je neustavnim postojeći zakon o stečaju. Ovu odluku sa veseljem dočekali su u Sindikatu Solidarnosti Tuzlanskog kantona, naglašavajući da je riječ o historijskoj pobjedi nekoliko hiljada obespravljenih radnika čije su firme uništene stečajem. Apelaciju za ocjenu ustavnosti postojećeg zakona o stečajnom postupku na zahtjev članova Sindikata Solidarnosti Tuzlanskog kantona Ustavnom sudu prije godinu dana uputio je potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović. No iako je presuda donesena 23. marta 2016. godine, ona je svjetlo dana ugledala tek 17. januara ove godine. Zašto je neko 10 mjeseci skrivao presudu od obespravljenih radnika, pitanje je koje, ističe Dunović, treba postaviti Ustavnom sudu i političkim elitama koje kontrolišu sve procese u zemlji. Najviše tu zabrinjava činjenica što je međuvremenu u proceduru upućen i novi zakon o stečajnom postupku, a navedenom presudom je jasno stavljeno do znanja da je i taj novi prijedlog protuustavan, jer se napravila samo jedna izmjena u smislu članova ustava koji su članova postojećeg zakona koji su protuustavni. Naime, do sada je bilo ograničeno da radnici koji rade u preduzećima koja su u stečaju imaju pravo na 8 minimalnih plata, a sada je to prijedlogom zakona promijenjeno na 12. Neustavnost se ogleda u tome što se, ističe Dunović, taj vremenski period ne može ograničiti, niti se plata može ograničiti, i upravo to je potvrdio i Ustavni sud ovom presudom. U skladu s ovom odlukom i stečajni postupci su provedeni neustavno, ocjenjuje profesor ustavnog prava na Pravnom fakultetu Univerziteta u Tuzli Zlatan Begić, koji tvrdi da je država tolerisala da ljudi rade, a ne primaju plaće, niti je to sankcionisala inspekcija, niti tužilaštvo. Tako su propale mnoge firme čiji su se vlasnici istovremeno bogatili. Kada bi se došlo u stečajni postupak, onda je radnik imao pravo samo svoja potraživanja za posljednji 8 mjeseci da prijavi, a ostalo, eto, država je počastila dotičnog gospodina koji je čitavo to vrijeme sticao vile, kamione, avione, jahte i tako dalje. Ova presuda će, tvrdi zastupnik u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine Mahir Mešalić, biti vodilja u podnošenju prijedloga novog zakonskog rješenja. Evo, ovom presudom smo dali na znanje da sa radnicima neće biti manipulacije, da ćemo se do kraja boriti za prava radnika, ne samo iz Tuzlanskog kantona, nego iz Federacije, naravno, a i iz Republike Srpske. Članovi Sindikata Solidarnosti presudu Ustavnog suda su proglasili historijskom pobjedom desetina hiljada obespravljenih radnika širom Bosne i Hercegovine i potvrdom da su stečajni postupci provedeni po neustavnim odredbama, ali im, kako ističu, sada predstoji pravna borba za osporavanje novog prijedloga zakona o stečaju, koji kao i stari nosi neustavne odredbe, te donošenje novih zakonskih rješenja kojima će se odbraniti prava i dostojanstvo radnika u Bosni i Hercegovini. A članovi Komisije za borbu protiv korupcije Skupštine Tuzlanskog kantona u protekloj sedmici razmatrali su nekoliko informacija i predstavki. Najviše predstavki odnosilo se na nepotizam i zapošljavanje u javnim institucijama.
Od 10 skupštinskih komisija kao stalnih radnih tijela Skupštine Tuzlanskog kantona, sigurno je najinteresantniji rad Komisije za borbu protiv korupcije, jer upravo njihova zadaća je istražiti navod o prijavljenoj korupciji u zakonodavnim i izvršnim tijelima kantona te javnim preduzećima i potruditi se da takva nezakonita ponašanja budu sankcionisana. Ili bi to bar trebao biti slučaj. Nažalost, u praksi to baš i nije tako. Zaključit će svako ko bar jednom prisustvuje sjednici ove komisije. Pa krenimo redom. Prva predstavka koju je 6 članova komisije danas razmatralo odnosila se na rodbinska zapošljavanja u rudniku Soli Tuzla. Potpisnik prijave anoniman je, no sa sigurnošću tvrdi da su u ovom tuzlanskom preduzeću direktori sektora od finansijskog do direktora za ulaganja u rudniku zaposlili svoje sinove. Smo tražili da inspekcije izađu na teren, isto tako da nam dostave sveobuhvatnu informaciju kad je u pitanju ova predstavka, te očitovanje direktora, da se direktor očituje po pitanju ovoga. Tražili su članovi komisije da inspekcija izađe na teren, iako su prethodno i sami zaključili da od toga neće biti ništa, jer još niko već 20 godina nije uspio iskorijeniti problem nepotizma prilikom zapošljavanja. I još pri tome zaključili su da će inspektor u svom zapisniku, za koji također pretpostavljaju kako će izgledati, potvrditi da zakon štiti direktore. S druge strane, sami direktori sigurno neće priznati da su prekršili taj isti zakon i tu bi sva priča oko zapošljavanja u rudniku Soli trebala biti završena. Federalni zakon je najveći problem napravio tu, znači ovdje treba krenuti u izmjenu federalnog zakona o zapošljavanju da ne bi dešavale se ovakve stvari koje se dešavaju i koje se nekoliko godina unazad poslije ratnih godina ponavljaju. Hasić pominje zakon o zapošljavanju koji pod tim imenom ni na jednom nivou vlasti u našoj zemlji ne postoji, ali je sigurno mislio na federalni zakon o radu koji istina ima mnogo rupa u koje su se zavukli ambiciozni direktori od javnih preduzeća do državnih agencija. Najveći je problem što su velika ovlaštenja data u javnim preduzećima direktorima. Znači treba ovlaštenja direktora umanjiti da bi ostalo išlo sve po tom nekom novom zakonu. Znači, ne može direktor odabirati sve, ne može direktor imati slobodu da može zaposliti koga on hoće i tako dalje. Primjer anonimne prijave radnika rudnika Soli Tuzla nameće samo jedno pitanje. Čemu Komisija za borbu protiv korupcije, kada su joj svezane ruke? Čemu radni sati i plaća članovima komisija, kada unaprijed znaju da u većini prijava koje dobiju ne mogu ili možda ne žele naći način da urade išta? No jedno je sigurno, zakon se napokon mora promijeniti, a izgleda da uskoro i hoće, bar tako tvrdi federalni premijer Fadil Novalić, a morat će ga promijeniti, kaže, zna iz vlastitog iskustva. Neće se moći zapošljavati bez javnog konkursa. I to uvodimo u novi zakon o radu. Ja mislim da je to najvrednija promjena u ovom novom zakonu o radu, odnosno izmjenama zakona o radu. To znači da će to postati, znači, transparentno, i na kraju bit će pošteno i moralno. No dok se direktorima ne svežu ruke i zapošljavanje postane transparentno i moralno, kako najavljuje Novalić, komisiji koja se pri Skupštini Tuzlanskog kantona bori protiv korupcije ostaju svezane ruke, jer jedino mogu da šalju zahtjeve i čekaju iskreni moralan odgovor od direktora, primjerice, javnih preduzeća, a tek pokoji put da pišu i tužilaštvu. A Agencija za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije prezentovala je prvi izvještaj o provođenju strategije za borbu protiv korupcije za period 2015-2019 uz podršku regionalne antikorupcijske inicijative. Prema ovom izvještaju, korupcija je najzastupljenija u javnom sektoru kada je u pitanju zapošljavanje i u sektoru javnih nabavki. Prvi izvještaj o provođenju strategije za borbu protiv korupcije 2015-2019 obuhvatio je akcioni plan koji sadrži 5 strateških ciljeva, razvrstanih u 69 strateških programa i 226 aktivnosti, razvrstanih u 15 različitih vremenskih rokova. Od 226 aktivnosti u prvoj godini je predviđena provedba 98. Od ukupnog broja 26 aktivnosti je potpuno provedeno, dok je 69 aktivnosti u toku provođenja, a 3 aktivnosti do danas nisu započete.
U 2016. godini mi smo imali 139 prijava zaprimljeni, obradili smo ih na način koliko smo to mogli, imajući u vidu naše ovlaštenje, i te prijave proslijedili smo nadležnim institucijama koje rade na provođenju zakona. Od tužilaštva Bosne i Hercegovine dobili smo podatak, jer smo jedan dio njima proslijedili, da su otvorene istrage i da su putili informaciju nadležnim organa za produbljivanje tih podataka, saznanja itd. itd. Prema podacima agencije, korupcija je najviše zastupljena u javnom sektoru, kada je u pitanju zapošljavanje i kada su u pitanju javne nabavke. Kako je istakao Šabotić, stepen efikasnosti provođenja strategije najveći je u oblasti određivanja tijela za sprovođenje korupcije na svim nivoima vlasti, a najmanji u oblasti uspostavljanja efikasnih mehanizama za borbu protiv korupcije, te praćenju i evaluaciji provođenja strategije. Kao jedan od razloga za neprijavljivanje korupcije navodi se strah od posljedica, što je prema riječima Šabotića nepotrebno. Ako je neko prijavio korupciju, ako je to uradio u dobroj vjeri i ako bi trpio ili bi pak mogao trpjeti štetne posljedice, mi donosimo jedan zaključak gdje tu osobu štitimo. U tom smislu ta osoba ne može biti progonjena od strane menadžmenta na način što se to uradio, pokrenut ćemo disciplinski postupak itd. Pitali smo i građane Tuzle da li su bili u prilici da daju neki poklon za neki vid protuusluge i gdje je po njima korupcija najviše zastupljena. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav svih građana. Možete li mi reći, gdje ima najviše korupcije, gdje je korupcija najizraženija, u kojim oblastima našeg društva? Pa da kao u organima uprave. No a onda i u zdravstvu. Pa ima i... Znači li to da ne možete otići doktoru ako mu ne odnesete neki vid poklon? Možete vi otići, samo ako ne dadnete, nećete imati adekvatnu i pravu uslugu i čekat ćete, će se hoda, vraćati tako. Ste ikad bili u situaciji da nekome date, platite neku uslugu? Ne, zaista nisam. Ja sam odnijela, ne znam, kafe, šećera, čokoladu, cvijeće, ali plaćati ne. Tu zaista nisam nikad. Koje su one oblasti iz sfere javne uprave, obrazovanja, zdravstva u kojima je zastupljeno najviše korupcije? Pa ja mislim oko nepotizam. Nepotizam oko zapošljavanja. To je jedna, tako reći, mogu izjaviti da je to jedna banda koja samo svoje zapošljava. Kad bi se napravila analiza svih političara i njihov rod, pa bi vidjeli koliko je nezaposleni, odnosno da su skoro svi zaposleni. A ova omladina nema, završavaju fakultete, čak i doktorate završavaju, mora ići vani da zarade svoj hleb. Klinika za onkologiju, hematologiju i radioterapiju UKC-a Tuzla dobila je vrijednu donaciju u vidu ultrazvučnog aparata koji će služiti za dijagnostiku hematoloških pacijenata. Prednosti korištenja ovog aparata su višestruke, ogledaju se između ostalog i u tome što će pacijenti koji primaju citostatike na jednom mjestu imati kompletnu uslugu bez izlaganja vanjskim faktorima, što je od presudne važnosti obzirom na njihov oslabljeni imunitet. Oboljeli od malignih bolesti na svom putu do izlječenja moraju proći dug put na kojem ih prati veliki broj ljekara i još veći broj nužnih i kontrolnih pregleda. To dodatno otežava činjenica da se pacijentima oboljelim od malignih bolesti uz pomoć citostatika imunitet praktično uništi, te se oni moraju liječiti u strogo kontrolisanim uslovima bez izlaganja bilo kakvom riziku od zaraze. Zbog toga je jako bitno da što veći broj pregleda mogu obaviti unutar klinike za onkologiju, hematologiju i radioterapiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, što je sada moguće zahvaljujući donaciji kompanije Novartis koja je ovoj klinici donirala savremeni ultrazvučni aparat. Pacijenti neće napuštati, znači, odjeljenje i neće biti izloženi vanjskim utjecajima i vanjskom faktoru. Drugo, što više, pacijenti neće stalno biti po rengenu, znači nećemo ih stalno slati na CT, na rengenske snimke i tako dalje, nego ćemo ih, znači, poštedjeti tog rengenskog zračenja i ono što je treće, ali nimalo manje važno, što ćemo mi, znači, ovdje kod nas na odjeljenju pacijentima našim plasirati centralne venske katetere koji se, znači, plasiraju radi primjene terapije. Ovaj aparat, ovaj vrijedni aparat je samo
vrhunac u stvari naše saradnje i on je došao kao jedan logičan slijed dosadašnjih događaja. Ono što je meni drago da je on stvarno direktan benefit za pacijente na ovom odjelu, a u buduće će naravno biti benefit i ljekarima koji će steći veće znanje, pa opet i nekim novim pacijentima koji dolaze. Uz pomoć ovog aparata moguće je raditi ultrazvuk srca, što je izuzetno važno za hematološke pacijente, jer se na osnovu tog nalaza određuje koliko terapija smije biti agresivna. Osim toga, aparatom će se vršiti pregledi abdomena i zdjelice, gdje najčešće dolazi do uvećanja organa kod oboljelih, a moguće je pregledati krvne sudove na vratu, te uz pomoć takozvane treće sonde pacijentima na ovom odjeljenju ugraditi centralne venske katetere kao sastavni dio liječenja. Dva igrača, tri golmana i stručni štab fudbalskog kluba Sloboda sutra putuju u Međugorje, gdje ih očekuju specifične pripreme, a sve u cilju postizanja što boljih rezultata u proljetnom dijelu prvenstva. Na spisku putnika nisu Ivan Fatić i Ivan Kostić, koji su i proteklih dana radili po posebnom programu, kao i dva juniora, Nermin Hajdarević i Dino Hodžić, koji su iz određenih razloga tražili ispisnicu iz kluba Crveno. Crna ekspedicija u Tuzlu se vraća iz Međugorja u četvrtak 2. februara, a već u subotu 4. februara putuje u Ulcinj na treći ciklus priprema. I završeno je vikend izdanje emisije Crno i bijelo. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.